Uvaženi gledaoci, pratite Top A+. Moje ime je Elma Hot, a ovo su najvažnije vijesti dana. Cijela javnost iščekuje dokaze Duška Kneževića, kazao je za Plus televiziju nosilac liste Budva naš grad Nikola Jovanović. Vlada da efikasno goni odgovorne za trgovinu ljudima, navodi su izvještaju State Departmenta koji je objavio državni sekretar Sjedinjenih Američkih Država Antony Blinken. Duško Marković predstavio je danas politički program Stranke evropskog puta, kazao da nije ničiji projekat, niti nasljednik, niti politički izdanak. Vrijeme se jutra promjenjivo oblačno. Vlada Crne Gore ne ispunjava u potpunosti minimalne standarde za eliminaciju trgovine ljudima, ali ulaže značajne napore da to učini, navodi se u izvještaju State Departmenta. Preporučuje se dodjeljivanje dovoljno resursa i osoblja jedinici za borbu protiv trgovine ljudima, te imenovanje specijalizovanih službenika u regionalne kancelarije. Ministarka vanjskih poslova Slovenije Tanja Fajon izrazila je zadovoljstvo što se Crna Gora, kako je poručila, vratila na pravi put ka Evropskoj uniji. Veoma sam srećna što se Crna Gora nakon dužeg vremena vratila na pravi put ka Evropskoj uniji i što će se ove sedmice napraviti novi korak u pristupanju Evropskoj uniji, istakla je Fajon odgovarajući na pitanje RTCG-a. Šefovi evropske diplomatije u Luksemburgu u okviru Savjeta za vanjske poslove razgovaraju sa kolegama sa Zapadnog Balkana. Sastanku prisustvuje i ministar vanjskih poslova Crne Gore Filip Ivanović. Tokom tog susreta ministri će istaći da je jedinstvo i dijeljenje zajedničkih vrijednosti sa evropskom porodicom od suštinskog značaja. Šesta sjednica Skupštine Crne Gore, čiji je nastavak bio planiran za danas, neće biti održana jer nije bilo kvoruma. Pred poslanicima danas je trebalo da se nađe izvještaj odbora za turizam, poljoprivredu, ekologiju i prostorno planiranje. Iz opozicije su danas upozorili da predsjednik Skupštine Andrija Mandić ne poštuje poslovnik te da ponižava najviši zakonodavni dom. Da Duško Marković vidi perspektivu Crne Gore onako kako vidi DPS, ne bi pravio partiju, kazao je šef poslaničkog kluba Demokratske partije socijalista Andrija Nikolić. Komentarišući otkazivanje Skupštine, kazao je da je ova institucija potpuno zaključana i zloupotrebljena od njenog predsjednika Andrije Mandića. Bivši crnogorski premijer i funkcioner DPS-a Duško Marković predstavio je danas politički program Stranke evropskog puta. On je danas saopštio da novoformirana partija nije ničiji projekat, niti nasljednik, niti politički izdanak. Govoreći o odnosima sa bivšim predsjednikom Crne Gore i DPS-a Milom Đukanovićem, kazao je da je sa njim sarađivao 40 godina i da su bili veoma bliski, dijelili bliske političke i lične odnose. Ovo vam govorim da ova odluka moja i ovdje svih ovih ljudi, među kojima je i bilo također članova DPS-a, nije odgovor na ono što je DPS danas. Ovo je naša potreba kako vidimo Crnu Goru u budućnosti. Mi je definitivno ne vidimo kako to u nekoj mjeri ili u najvećim ili u najvećoj mjeri ne vidi sada DPS sa novim rukovodstvom. Dakle, ovo je nova politička priča. Čuli ste mlade i kompetentne ljude kako želimo da se bavimo politikom u Crnoj Gori. Želimo Crnoj Gori da damo priliku da se ona oporavi u svakom smislu. Želimo je kao zemlju sa svim njenim razlikama, a da te razlike ne potenciramo. Želimo je kao zemlju čiji lideri vide šta se danas dešava na globalnoj sceni i da mi unutar Crne Gore moramo biti zajedno i složni, bez obzira na političke i ideološke razlike, a ne da tjeramo jedni druge od sebe i od naše zemlje. Mi smo ljudi koji želimo konkretnu i odgovornu politiku. Mi smo ljudi koji ćemo svojim djelima pokazati da su u Crnoj Gori moguće kvalitativne promjene. Zbog toga sam i ja i svi ovi ljudi, i kao što sam rekao, mnogi van ove sale u Stranci evropskog progresa, mi imamo svoj put,
a DPS sa ovim rukovodstvom ima svoj put. Predsjednica Podgoričkog parlamenta Jelena Borovinić-Bojović istakla je da je predsjednik Demokratske partije socijalista Danijel Živković potvrdio da je DPS sponzor inicijative o rušenju vlasti u Podgorici. Kaže da će za potrebe DPS-a predložiti osnivanje savjetovališta za odvikavanje od vlasti. Kaže da je u avgustu 2020. godine poražena politika DPS-a, od koje ova stranka nije odustala, a lekciju izvjesno nisu savladali. Demokratska partija socijalista nastavlja borbu za pravedniju Crnu Goru i bolju Podgoricu, poručio je lider DPS-a Danijel Živković, navodeći da prije nego bude kasno za Crnu Goru mora biti smijenjen premijer Milojko Spajić i ostali, kako je naveo nacionalisti i šovinisti. Kako je saopšteno iz DPS-a, Živković je na opštinskoj izbornoj konferenciji kazao da su vanredni izbori u glavnom gradu šansa za rehabilitaciju povjerenja u DPS. Predsjednik Skupštine Crne Gore i lider Nove srpske demokratije Andrija Mandić pozvao je sve odbornike iz redova koalicije za budućnost Berana da ispoštuju koalicijeni sporazum na kojem se zasniva vlast u tom gradu, te da u Skupštini i opštine izglasaju Vuka Todorovića na njeno čelo, kao i Damjana Ćulafića na mjesto predsjednika opštine. On je poručio da je čestitije da onaj ko se ne slaže sa datom riječju vrati mandat stranci. Čitava javnost čeka da se vidi koji su to dokazi koje posjeduje Duško Knežević i sve ono što je krucijalno za nadležne državne institucije, kazao je nosilac liste Budva naš grad Nikola Jovanović, gostujući na našoj televiziji. On je također naveo da je njegov pravni stav da apsolutno podržava zahtjev da se omogući puštanje, odnosno odbrana sa slobode. Mislim da je bilo jako ljekovito ono što je gospodin Knežević iznio i što je rekao, i mislim da tim putem treba da nastavi vrlo otvoreno, jer negdje i čitava javnost čeka da vidi koji su to ključni dokazi, uključujući tu plavu torbu i sve ono što je krucijalno za nadležne državne institucije. I mislim da će to biti u narednom nekom periodu. A što se tiče zahtjeva, naravno, za puštanje na slobodu, odnosno omogućavanje da se neko brani sa slobode, naravno, apsolutno sam za to. To je moj pravni stav prema svakome. Mislim da postoji mnogo više onih koji se trebaju naći u pritvoru nego mnoga lica koje se tamo nalaze. Normalizacija snimanja u zatvoru je vrlo opasna i smatram da je upravo ovo bila zloupotreba koja će postati razlog za spočitavanje gospodina Radovića, kazala je novinarka Vijesti Jelena Jovanović, gostujući na A+ televiziji. Također je navela da nikakav interes javnosti nije bio da se sazna u kakvim uslovima boravi Duško Knežević, jer se to već moglo vidjeti iz njegovog pisma. Ova normalizacija snimanja u zatvoru je vrlo opasna. I rekla sam, imam nešto da kažem, samo da bi građanima rekla da se desilo tačno ono što sam rekla, ne zato što imam kuglu, nego što je logično bilo da se dogodi, da su novinari i neki koji misle da su novinari tražili da idu u zatvor, da rade isto ovo što je dozvoljeno javnom servisu sa nekim ljudima koji su njima bili interesantni, i mi ćemo sada da imamo vječito razlog da spočitavamo gospodinu Radoviću, jer ovo je bila zloupotreba. Prvo što nikakav interes javnosti nije bio da se znamo u kakvim uslovima boravi Duško Knežević, da smo mi od ove priče dobili, jer smo to vidjeli iz njegovog pisma, miševi koji se previđuju na plafoni i sve ostalo, da je ovo napravljena priča kako prave novinari, da pođu pa da vide je li tamo ima i dalje onih trospratnih kreveta sa koji su zabranjeni konvencijama, jer ne smiju da budu tamo, da li tamo ljudi imaju uslove elementarne za život, da li tamo neko bije pritvorenike i dalje, da li neko reketira pritvorenike i dalje, to bi imalo smisla. Potpuno razumijem gospodina Kneževića u dijelu u kojem se osjeća prevarenim i da je očekivao nešto sasvim drugo, ali smatram da ako nije htio da iznosi sve, trebao je iznijeti makar dio,
kako bi tužilaštvu dao materijala da radi svoj posao, kazao je urednik Dana Mili Prelević gostujući na našoj televiziji. On je također naveo da su očekivanja javnosti kada je u pitanju Duško Knežević velika i da bi upravo iznošenjem dokaza javnost bila na njegovoj strani. Ali vjerujte, ja sam i dalje u čudu da se to uopšte dogodilo. Jer čovjek je pod istragom, ljudi idu tamo, snimaju. Meni to nije jasno. I nije mi jasan gospodin Knežević. Očekivao sam u njega da kad dođe, ja ga potpuno razumijem u ovom dijelu gdje on kaže da se osjeća prevarenim, da je očekivao nešto sasvim drugo. Ali mislim da ovo što je Nikola rekao je taj proces dvosmjeran, da ako već neće da iznosi sve, treba da iznese bar nešto, treba dati tužilaštvu materijala da radi svoj posao, zbog toga je došao. Očekivanja javnosti su bila izuzetno velika od gospodina Kneževića i ja znam da on ima dosta materijala, dosta dokaza i mislim da je vrijeme da ih iznese, jer na taj način će da pokaže da je on u pravu i da je on govorio istinu svo ovo vrijeme. Na taj način će i javnost biti na njegovoj strani. Siguran sam da dolazak Duška Kneževića u Crnu Goru nije obradovao mnoge političke elite, kazao je urednik portala Biznis Crna Gora Predrag Zečević gostujući na A+ televiziji. On navodi da istorijska paralela sa Lazarom Sočicom i jeste odgovarajuća, zbog činjenice da je on bio najbogatiji Crnogorac svog vremena koji se našao u nemilosti vladara i koji je završio u zatvor. Što se tiče istorijske paralele nije samo u pitanju i Lazar Sočica. Tu je bilo i drugih primjera, evo recimo i Marko Miljanu, samo u mnogo blažem obliku. A Lazar Sočica ovako baš direktno, jer je on završio zatvor i bio jako tada najbogatiji Crnogorac svoga vremena. Naravno i našao se u nemilosti gospodara i kralja Nikole. I čovjek je i završio zatvor, iako je bio ovako i čuveni junak i najbogatiji čovjek pive i čak i... da kažem, najprvobitni bankar, što je bilo popularna naziv za tadašnje kamataši, jer u Crnoj Gori banka je kasnije formirana. I ima tih paralela i sa Todorićem i sa Miškovićem, jer jednostavno gospodin Vučić je, kako je postao najmoćni čovjek u Srbiji, tako što je uhapsio gospodina Miškovića 2012. odnosno 2014. kad je došao na vas. Također, hrvatska vlast je uhapsila Todorića i da bi zaustavila, jer u svim zemljama Balkana veliko je pitanje da li su moćniji biznismeni ili političari. To je sad veliko pitanje, jer čovjek koji ima, recimo, u bilo kojoj državi bogatstvo od preko milijarda eura, postaje ozbiljan politički faktor. Ja siguran da i ovdje, kada je došao gospodin Knežević, da se mnoge političke elite nisu obradovale. Zbog čega? Samo zbog jedne rečenice koja je kružila u tim krugovima i koji su direktno gospodinu Kneževiću su ovo i saopštili. Ti ćeš nam sastavljati, uticati na sastavljanje vlada, na obaranje vlada. Jednostavno, a političke elite i ne žele ovdje gospodina Kneževića iz tog razloga. Španski list El Español u online izdanju donosi nove detalje operacije Jadran protiv balkanskog kartela i šverca kokaina, pominjući i odbjeglog vođu kavačkog klana Radoja Zvicera. List navodi kako je španska policija došla do podataka da je balkanski kartel napravio pakt sa italijanskim za prebacivanje kokaina iz Južne Amerike u Evropu. Kao akteri navedeni su Radoje Zvicer, italijanski državljanin Luciano Caporezi i Kristijan Palić, hrvatski državljanin koji je ranije uhapšen u Turskoj. Odlukom Višeg suda u Podgorici u postupku protiv Ljuba Milovića, Mila Božovića i grupe spojene su dvije optužnice. Optužnica obuhvata neovlašćeni prenos kokaina iz Južne Amerike u Europu i prenos novca zarađenog od prodaje droge iz Holandije u Crnu Goru radi prikrivanja porijekla.
Odbornici Skupštine grada Beograda ponovo su izabrali za gradonačelnika Aleksandra Šapića na prijedlog predsjednika Skupštine grada Nikole Nikodijevića ispred liste Aleksandar Vučić Beograd sutra. Za njegov izbor glasalo je 64 od 82 odbornika koji su glasali. U Republici Dagestan u dijelu Ruske federacije danas je prvi dan trodnevne žalosti zbog smrtonosnih napada terorista u nedjelju u kojima je ubijeno 19 ljudi od kojih su 15 policajci. U koordinisanim napadima napadnute su pravoslavna crkva i sinagoga, a vlasti su za napade okrivile islamske ekstremiste u tom pretežno muslimanskom regionu. Vrijeme sutra promjenjivo oblačno, na jugu duži sunčani periodi. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 12 do 24, a najviša dnevna od 24 do 34 stepena. Uvaženi gledaoci, pratili ste Top A+. Ostanite uz kanal naše televizije. Doviđenja.